Sve vojske imaju točku loma. Italijanska vojska dosegnula je svoju u listopadu 1917. godine. Kraljevina Italije objavila je rat Austro-Ugarskoj 23. svibnja 1915. godine. Sile Antante, Velika Britanija, Francuska i Rusija obećale su Italiji kao nagradu za ulazak u rat područja Trsta, Južnog Tirola, Gorice, Istre i Sjeverne Dalmacije. Zapovjednik talijanske vojske, general Luigi Cadorna, planirao je brzu kampanju. Talijanska vojska trebala se probiti kroz uski komad ravnog zemljišta koji se protezao između najsjevernije točke Jadranskog mora i podnožja Julijskih Alpa. Bilo je to područje doline rijeke Soče. Kroz njega je talijanska vojska trebala izbiti prema Ljubljani, Puli i Rijeci. Od tuda bi talijanska vojska nastavila napredovanje prema Zagrebu, a od njega bi put bio otvoren prema glavnim gradovima Austro-Ugarske, Beču i Budimpešti. Ali planovi su jedno, izvedba drugo. Napad je počeo pred kraj svibnja i brzo je zaustavljen. I počeo je Rovovski rat. Ali kakav je to bio rat? Vođen je na jednom od zaratovanja najtežih područja na zemlji. Američki ratni dopisnik Whitney Warren ovako je opisao to bojište na Soči. Ti se ljudi bore na mjestima gdje se ljudi nikada prije nisu borili. Na vrhovima visokih planina, koji su prije nego što je Njemačka potpalila vatru pod civilizacijom, poznavali samo orlovi. Ti ljudi grade mostove preko nevjerojatnih ponora. Ti ljudi klešu putove na mjestima na kojima bi se i majmuni teško popeli. Ti ljudi razaraju vrhove planina kako bi napredovali nekoliko metara. Ti ljudi podnose strašne napore. Oni se smrzavaju. Oni gladuju. Fronta na Soči bila je strašno mjesto. Borbe su se vodile na mjestima zvani Mrzli vrh, Vršić, Vrata i Krn. Nijedno od tih mjesta nije bilo na manjoj nadmorskoj visini od 1500 metara. U tim je planinama bilo nemoguće iskopati rov. On se mogao kopati jedino eksplozivom. Ti iskopani rovovi zapravo su bili pećine, kaverne, i one nisu bile sigurne, jer možda suprotna strana je kopala kavernu ispod njih i punila ju sa stotinama kilograma eksploziva koje će detonirati kako bi ju srušila. Zima je na toj fronti bila strašna. Ljeto sa svojom nepodnošljivom vrućinom i užarenim kamenom krasa bilo je jednako strašno. Vojnike morila žeđ i glad. Svaka se litra vode i kilogram hrane morao dopremiti na te vrhove po putovima koji su uklesani na mjestima po kojima su do tada lutale samo planinske koze. Borbe na tom frontu bile su teške. Vrhunac prve bitke na Soči, a bilo ih je 12, ovako opisuje John Schindler u knjizi Isonzo, zaboravljena žrtva velikog rata. 5. srpnja 1915. bio je vrhunac prve bitke. Prema Gorici, Krasu i austrijskim rovovima napredovale su Cadornine divizije. 6. korpus pokušavao je odbaciti Dalmatince pod zapovjedništvom generala Ervina Cidlera, koji su branili brdovitu zapadnu obalu Soče. Prateći topničku baražu koja je započela prije zore, 4,5 divizije stavile su bajunete na puške i krenule prema austrijskim položajima širokim 7 km. Na svakih 30 cm fronte dolazila su dva talijanska vojnika. Talijanski časnici tražili su od svojih vojnika da napreduju u gustim formacijama. Često su ih oružjem na to tjerali. Dalmatinci, kojih je bilo 6 puta manje od napadača, pucali su iz svojih strojnica i pušaka u vrišteće valove talijanskih vojnika. Na tako maloj udaljenosti Ciglerovi ljudi nisu mogli promašiti. Stalna vatra austrijskih strojnica prigušila je talijanski borbeni povik Avanti Savoja i krik mrtvih i umirućih. Masovni napad raspao se pred austrijskim položajima na Sabotinu, Podgori i Oslavi. Nadahnuti svojim borbenim pokličem naprijed na nož, Dalmatinci su krenuli u protunapad i gurnuli Italijane prema njihovim polaznim položajima. Talijanski časnici nazvali su prvu bitku kod Soče masovnim ubojstvom. Talijanska vojska izdržat će 11 bitaka na Soči. U 12. će se raspati.
Thank you.